Parastosom i polaganjem vijenaca u Doboju je obilježena 102. godišnjica od internacije Srba u austrougarski logor u ovom gradu u kojem je stradalo 12.000 Srba. Dobojski logor iz 1915. je prvi koncentracioni logor u modernoj Evropi 20. vijeka, a zločini počinjeni u njemu imaju obilježja genocida nad srpskim narodom. Svijeće i vijenci na spomeniku podsjećaju na stradanje Srba, o čemu se skoro 80 godina ćutalo. Nisu ćutali svi, pa su pojedine dobojske porodice strašnu istinu prenosili potomcima. Moji djedovi, bake, njima je to bilo sasvim poznato. Oni su to vidjeli svojim očima i znala sam tu priču od uvijek. Međutim, kao dijete nisam mogla da pojmim kakav je to strašni zločin. Na današnji dan prije 102 godine u Doboju je stigao prvi konvoj interniranih Srba iz Gornjeg Podrinja i Istočne Hercegovine, a austrougarske vlasti sistemom takozvanih iznimnih mjera Srbe su dovozili u konjske barake kod željezničke stanice, gdje su mučeni, umirali od bolesti i gladi. Namjera je bila da se na Drini napravi granica i tampon zona između pravoslavnog i rimokatoličkog svijeta, a Srbi rasele i zapadno od Drine unište. Istoričari upozoravaju da je to nastavljeno i krajem 20. vijeka uz pokušaj stvaranja muslimanske države u BiH. Nažalost, čitav 20. vijek je bio veliko stratište za Srbe od 12., 14. do 18. godine, 41., 45., 92., 95. i 99. godine. Zato moramo biti svjesni činjenice da samo danas institucionalni okvir koji se zove Republika Srpska može biti garancija Srba na ovom prostoru, a sve drugo bi bila samo statistička greška kao što se desilo u Hrvatskoj. To nas upozorava, to nas opominje i politike i narod da budemo jedinstveni oko nacionalnog pitanja. Logor u Doboju osnovan je 27. decembra 1915. do 7. jula 1917. Kroz njega je prošlo skoro 46.000 Srba.